U naselju Ugorsko do broja 60 počeli su radovi na sanaciji klizišta koje je aktivirano u majskim poplavama. Za ovaj projekat je izdvojeno oko 80.000 konvertibilnih maraka. Izvođač radova je firma Mibral. Ukoliko to vremenske prilike dozvole, planirano je da sanacija klizišta bude završena do kraja ove godine. Počeli su radovi na sanaciji klizišta u Ugorskom do broja 60 nakon što su provedene procedure i istražne radnje koje inače prethode sanaciji. Prema riječima načelnika općine Edina Smajića, projekat je i komplikovan. Nalazimo se na Ugorskom, na onoj lokaciji koju smo uočili prilikom one stanje prirodne nesreće kad smo imali takav problem da je to prijetilo i ovim stambenim jedinicama i posebno ugrožavalo saobraćaj koji se odvija za veliki broj kuća koji treba da prođu ovom cestom. Mi smo naravno proveli sve potrebne procedure, sve istražne radnje, napravili projektnu dokumentaciju i proveli procedure izbora najpovoljnijeg izvođača radova za saniranje ovog klizišta i rješavanje ovog problema. U petak smo započeli sa pripremnim radovima i u noći, čini mi se, sa subote na nedjelju, da je došlo do odranjanja, a moglo se i očekivati, jel, dijela ovoga puta koji je onako napregnut. I evo, naravno, izvođač je odmah pristupio svim potrebnim radovima. Služba je preko subote i nedjelje izašla alternativni put za odvijanje saobraćaja za ove ljude. Nadam se da će ovi radovi ići svojom dinamikom i da će naši sugrađani što prije ponovo moći normalno koristiti ovu cestu. Naravno, ljudi koji ovdje žive zadovoljni su i svim onim istražnim radovima i projektovanjem, započinjanjem radova, jer veliki je problem zanočiti u svojoj kući, ali ja očekujući da li će se nešto desiti ili neće. Poznato je i koliko košta sanacija klizišta prema projektnoj dokumentaciji. Ovi su radovi ovdje predviđeni u iznosu, okvirnom iznosu oko 80.000 konvertibilnih maraka. Ja se nadam, koliko ne bude većih problema koji dolaze okolo ovoga klizišta vezano za rješavanje određenih problema sa vodovodom i kanalizacijom, da neće ni trebati više sredstava da se ovo sve završi i da bude onako kako treba. Glavni izvođač radova je firma Mibral. Pa Ame Breza, vezano za saobraćaj, oni su u ovim uslovima kad je trebalo riješiti ove probleme sa odvijanjem saobraćaja, naravno preko vikenda uskočili da budu na pomoći službi. Što se tiče Mibrala, on je ovdje izvođač radova, a što se tiče Vinera, Viner je projektant, ali i oni su za ove specifične probleme vezano za ove šipove i mehanizaciju osposobljeni da to mogu na najsavremeniji i najkvalitetniji način raditi. Na gradilištu imamo 12 ljudi, 2 kamiona i jedan rovokopač. Radimo na izradi platoa da bi mogla mašina za bušenje šipova da priđe, da bi mogli počeli to raditi. S donje strane već smo počeli da postavljamo cijevi. Nadamo se da će u narednih 10 dana ovo biti riješeno, odnosno ako ne bude kiše. Inače, kako i sam vidite, teren je jako komplikovat, pošla je čitava padina. Svu ćemo svoju opremu i mehanizaciju uključiti ovo da riješimo to što prije. Inače, sanacije klizišta su skupi, ali i dugotrajni procesi. Međutim, građani imaju razumijevanje, kaže načelnik Smajić. Ovo je prije svega problem i nesreća i nepogoda. I kad saniramo ove probleme, mi u stvari otklanjamo mogućnost za još veće probleme koje će se pojaviti. Ja se iskreno nadam da će naši sugrađani svjesni činjenice o čemu se ovdje u stvari radi, kao što su i do sad bili, biti u najvećoj mogućoj mjeri strpljivi i sarađivati s nama kako su dosta sarađivali na rješavanju ovog problema. Dakle, ukoliko vremenske prilike budu pogodovale radovima, sanacija klizišta Ugorsko do broja 60 trebala bi biti završena za 2 mjeseca.